Sam proces pregovora o budućoj vladi vidim kao inkluzivan proces u kome glas bilo kog, ponavljam, bilo kog građanina neće biti unaprijed obezvrijeđen u kontekstu formiranja buduće skupštinske većine. Želim uspjeh u nastojanjima da odgovori zadatku koji mu danas povjeravam i sastavi stabilnu i stručnu vladu koja će biti kadra da se uhvati u koštac sa ključnim izazovima sa kojima se suočava crnogorsko društvo. Naša reporterka Željka Zvicer donosi više detalja. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović govorio je danas o procesu konsultacija i istakao da je u njemu razgovarao sa 18 političkih subjekata. Također kazao je da su predstavnici svih političkih partija sa kojima je obavio razgovore saglasni oko toga čime bi i što bi trebalo da budu prioriteti buduće vlade, ali i naveo da su politički subjekti imaju različite stavove po pitanju broja resora, ali i podrške koju bi nova vlast mogla da ima u parlamentu. Tako, kako je kazao Milatović, postoje političke partije koje smatraju da bi nova vlada trebalo da ima veći broj resora iz razloga što bi tako na lakši način mogla da obavlja zadatke koji su pred njom, dok sa druge strane, kako je rekao, ima i onih koji vjeruju da veći broj resora služi isključivo za zadovoljavanje političkih apetita. Kada je govorio o podršci, istakao je da određeni politički subjekti smatraju da vlada mora da ima minimum tropetinsku podršku u parlamentu, dok, kako je rekao, sa druge strane postoje i politički subjekti koji vjeruju da je dovoljan glas 41 poslanika. U ovom trenutku podrška koju bi nova vlada mogla da ima svakako nije definisana, zato što lider Pokreta Evropa Sad Milojko Spajić, iako ima većinu za dobijanje mandata, nema bezuslovnu podršku 41 poslanika za formiranje vlade. On u ovom trenutku zapravo ima jedino bezuslovnu podršku demokrata koji u parlamentu imaju 7 poslanika, a nema je, na primjer, ni od svih partija koje su učestvovale na izborima sa njim na listi. Riječ je o Ujedinjenoj Crnoj Gori i Civisu, čiji predstavnici su poručili da će njihovi glasovi zavisiti od strukture buduće vlade. Također, u ovom trenutku nije jasno ni hoće li Spajić odlučiti vlast da formira sa strankama manjinskog naroda sa jedne strane ili sa partijama bivšeg Demokratskog fronta sa druge strane. I jedan i drugi politički subjekti učestvuju u zvaničnim pregovorima, međutim, stranke bivšeg Demokratskog fronta do sada su bile nepoželjan partner manjinskim strankama. Također u javnosti se spekuliše i o opciji prema kojoj bi Spajić mogao da uspije sve da ih okupi i tako za svoju vladu obezbijedi makar tropetinsku većinu u parlamentu. Međutim, to u ovom trenutku još uvijek nije poznato hoće li se desiti, a Spajić ima rok od 90 dana da pokuša da pomiri, odnosno da pokuša da obezbijedi dogovor različitih političkih subjekata i u tom roku on mora da predstavi svoj kabinet.